Razmišljate o radu ili školovanju u inostranstvu? Razmišljate o povratku iz inostranstva? Informišite se o svim mogućnostima u migracionim servisnim centrima u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Novom Pazaru. Projekat finansira Komisija Evropske unije i Nemačka savezna kancelarija za migracije i izbjeglice. Projekat implementira Međunarodna organizacija za migracije IOM u saradnji sa Nacionalnom službom za zapošljavanje.